Uprkos velikim naporima u kontroli saobraćaja i kontinuiranom sprovođenju kampanja, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i dalje je jedan od najvećih uzroka problema bezbednosti saobraćaja u Srbiji. Pojas na zadnjem sedištu koristi svega 17% putnika, kažu u policiji, i dodaju da je korišćenje pojasa na zadnjem sedištu u konstantnom opadanju u prethodne tri godine. Tokom 2023. godine 103 vozača su stradala zbog nekorišćenja pojasa. U policijskoj upravi u Pirotu službenici odeljenja saobraćajne policije sastali su se sa predstavnicima udruženja vozača koji obavljaju taksi prevoz putnika u cilju promocije korišćenja sigurnosnog pojasa.